tiče rada. Molim službenika stručne službe da... Četvrta redovna sjednica Skupštine turističke organizacije opštine Budva protekla je u znaku predstavljanja finansijskih izveštaja za 2009. i 2010. godinu. Osnovni cilj Skupštine je upoznavanje izvršnog i nadzornog odbora kao i Skupštine turističke organizacije opštine Budva o ostvarenim rezultatima u protekloj godini, odnosno o finansijskoj poziciji organizacije. Analiza bilansa uspjeha za 2009. godinu pokazuje da je turistička organizacija Budve ostvarila ukupan prihod u iznosu od 1.254.642 eura, dok su na drugoj strani ostvareni ukupni rashodi u iznosu od 1.233.253 eura, što znači da je ostvaren pozitivan finansijski rezultat, odnosno obračunski dobitak u iznosu od 21.389 eura, istakla je direktorica turističke organizacije opštine Budva Jelena Rađenović. Predstavnik hotela Maestral Savo Martinović posebno se osvrnuo na izveštaj o rashodima, odnosno na segment koji se odnosi na zarade zaposlenih, troškove vezane za zarade, kao i druga lična primanja. Prema izveštaju turističke organizacije opštine Budva, u 2009. godini je za zarade i ostala lična primanja izdvojeno 316.000 eura, što je prema Martinovićevim riječima nevjerovatno, jer se dolazi do cifre od 15.000 eura na godišnjem nivou po zaposlenom. Posebna pažnja se posvetila i broju turista koji su posjetili Crnu Goru tokom 2009. godine, kao i planu i programu aktivnosti za 2010. godinu. Zaista iscrpan dnevni red, a opet zaista dosta brzo završena sama Skupština. Riječ je o važnim aktima o poslovanju turističke organizacije koji svakako u velikoj mjeri oslikavaju i sliku turizma u samoj našoj opštini. Ono što raduje jeste da je program rada i realizovanih aktivnosti u 2009. godini bio zaista kao što je planirano, i pored svih onih teških momenata koji smo svi bili svjedoci u prethodnoj godini, da je program rada napravljen i predviđen za ovu godinu ponovo jako detaljan. Predviđamo da će planiramo da će turistička organizacija opštine Budve u toku ove sezone koja je pred nama biti zaista više nego aktivna i doprinijeti da nam dođe što više turista u Budvu i da svi napuste Budvu sa zaista jako lijepim utiscima. Prema zvaničnim statističkim podacima, Budvu je u 2009. godini posjetilo 530.000 turista, ostvarivši 3.258.649 noćenja. Za 2010. godinu je planiran ukupan prihod od 1.427.065 eura, a izvorni prihodi, to jest prihodi po osnovu boravišne takse, članskog doprinosa i turističke takse, učestvuju sa 80,58% u ukupnom prihodu, što iznosi 1.100.050.000 eura.